Gledate emisiju Pravoslavno viđenje. Ja sam Anastasija Mrđenović i danas ćemo da razgovaramo o tome šta možemo da očekujemo u ovoj godini. Susret patrijarha i pape. Jedan od glavnih događaja u 2022. godini za ceo hrišćanski svet može biti susret predstojatelja Ruske crkve patrijarha Kirila i rimskog pape Franje. Rukovodilac Odeljenja za spoljne crkvene poslove Moskovske patrijaršije, mitropolit Ilarion, sastao se sa papom Franjom 22. decembra u Vatikanu. On je nakon razgovora rekao da će se sastanak održati na neutralnoj teritoriji, a da će glavna tema sastanka biti kako da hrišćani opstanu u svetu, koji je sve agresivniji prema njima. I ne radi se samo o Bliskom istoku i Africi, već i o Evropi. Poglavari crkava ne planiraju da razgovaraju o teološkim temama. Podsjetimo, prethodni susret patrijarha Kirila i pape Franje održan je u februaru 2016. godine u Havani. Aman 2. Pravoslavni svet očekuje novi susret u takozvanom amanskom formatu. Podsjetimo, 26. februara 2020. godine poglavari pomesnih pravoslavnih crkava odazvali su se pozivu Jerusalimskog patrijarha Teofila i došli u prestonicu Jordana. Susret poglavara i predstavnika pomesnih crkava bio je prva etapa u prevazilaženju raskola u pravoslavnom svetu. Predstavnici crkava su tada razgovarali o pitanjima očuvanja crkvenog jedinstva, istakli ozbiljna neslaganja između pomesnih crkava i upozorili na opasnost od dubokog raskola u pravoslavnoj crkvi. Anti-covid ograničenja, koje su bila na snazi, sprečilo su predstavniki pomesnih crkava da se sastanu u protekloj godini. Međutim, dijalog za prevazilaženje raskola očekuje se u 2022. godini. Sve manje hrišćana. Hrišćani zaista postaju najpotlačenija verska grupa na svetu. Na Bliskom istoku u mnogim afričkim zemljama u toku je pravi genocid nad hrišćanskim stanovništvom. Šta više, negativna tendencija stigla je do Evrope, gde su se učestalili napadi na crkve, skrnavljenje svetinja, napadi pa čak i ubistva hrišćanskih sveštenika. Širom sveta 340 miliona hrišćana su progonjeni, izloženi su pretnjama ili doživljavaju pravo nasilje. Za 2 godine ova cifra je porasla za skoro 100 miliona. To su podaci globalnog indeksa proganjanja hrišćana istraživačke asocijacije Open Doors. Prema nekim istraživačima, upravo je to razlog naglog smanjenja broja hrišćana širom sveta, pa čak i u Evropi. Postoje dokazi da se od 2015. do 2020. godine broj hrišćana u Evropi smanjio za 8,2 miliona ljudi. Uporedo sa tim, sve je uočljiviji trend naglog povećanja broja muslimana. Prema grubim procenama, do 2060. godine najpopularnija religija na svetu biće islam i prestići će hrišćanstvo za 32%, a postoje i preduslovi za to. Stanovnici nekih evropskih zemalja smatraju da muslimani već istiskuju hrišćane. Na primjer, to je izjavilo 60% ispitanih Francuza. Da li će se zaustaviti veliki progon hrišćana, kako će se razvijati migracione politika u Evropi, vidjet ćemo 2022. godine. Hvala što ste bili sa nama. Čuvajte sebe i svoje bližnje.